Članovi radne grupe dali su i prijedloge čelnicima gradske uprave u kojem bi smjeru trebalo da ide trošenje sredstava predviđenih za ove namjene, te ukazali na aktivnosti i mjere koje bi trebalo da preduzmu organi jedinice lokalne samouprave. Budući da je Skupština ta koja usvaja budžet i za svaku narednu godinu, u tekućoj godini je ta iznos nešto oko 200.000 maraka i otprilike ovaj današnji skup i ove mjere bi trebalo da daju smjernice gradonačelniku u kom pravcu bi trebalo ići sa trošenjem tih postojećih sredstava. Svakako nije to samo vezano za ovu godinu, nego treba da gledamo šta da radimo u narednim godinama. Republika Srpska je izradila i sprovodi neke od mjera populacione politike na republičkom nivou, da ih ovdje ne pominjemo, one su dale izvjesne efekte i srećom konačno se Republika Srpska osvijestila i shvatila da je to njen najveći problem. Predstavnici Bjeljinskog centra za socijalni rad koji se bave prvenstveno socijalnom politikom i zaštitom porodice ocjenjuju da će ovo biti jedan značajan dokument. Sve mjere, kako republičke, tako i one koje budu usvojene na lokalu, značit će porodicama. Ili ne moramo, jeli, da imamo tu tradiciju da nam generacijama žive porodice u nekom socijalno ugroženom stanju, zašto da ne, ako smo mi malo putem socijalnih mjera ojačali porodicu pa je da je usmjerimo da koristi sve ove populacione mjere tako da izađe iz našeg sistema i da postane jedan društveno koristan građanin naše lokalne zajednice. Na kraju krajeva to je iz pozicije grada, iz pozicije centra prihvatljivo, a zamislite te kako je to iz pozicije jednog čovjeka koji nastavlja svoj život da živi dostojanstveno i onako kako treba da se živi u današnjem savremenom dobu. Gradonačelnik Bjeljine kaže da je ovaj grad jedina lokalna zajednica koja ima završen dokument o mjerama pronatalitetne politike. Ovaj dokument, kaže Ljubiša Petrović, na ponos je grada Bjeljina.